Sporazum o izvođenju radova, sanacije pružnog prijelaza na magistralnoj cesti M17 u Blažuju između operatera terminali Federacije DOO Sarajevo, Direkcije za puteve kantona Sarajevo i javnog preduzeća Ceste Federacije svečano je potpisano u Sarajevu. Nakon što radovi budu završeni, saobraćaj na ovoj dionici bit će daleko sigurniji. Dugogodišnji problem pružnog prijelaza na magistralnom putu M17 bit će riješen. Svi koji su ulazili ili izlazili iz grada preko Mostarskog raskršća imali su problem na ovom dijelu, kao i operator terminali Federacije. Današnje potpisivanje još jedan je u nizu velikih dana za Sarajevo. Pružni prelaz spada u jedan od mnogih infrastrukturnih problema u kantonu Sarajevo koji decenijama čekaju na sanaciju. Zahvaljujući mi ljudima koji su danas tu, prije svega terminalima Federacije, cestama Federacije i našoj direkciji za ceste, mi konačno krećemo u rješavanje toga izazova kako bi pospješili sigurnost s jedne strane svih učesnika saobraćaja, ali s druge strane i stvorili kvalitetne pretpostavke za obavljanje funkcionalnosti terminala Federacije.